Zadovoljstvo nam je obavijestiti cijenjene simpatizere Dobre knjige da se počelo sa štampanjem kapitalnog dijela Muslimova zbirka hadisa s komentarom, čiji izlazak iz štampe se očekuje krajem februara ili najkasnije početkom marta. Muslimova zbirka hadisa je uz Buharinu zbirku nakon Kur'ana najvjerodostojnija knjiga pod nebeskim svodom. Ovo dijelo sa 8 knjiga i 5000 stranica bit će štampano zlatotiskom i papirom vrhunskog kvaliteta. Prijevodi i komentar uradili su profesor dr. Šefik Kurdić, ekspert iz oblasti hadisa i hadijskih znanosti i autor brojnih dijela. Docent dr. Semir Rebronja, ekspert u oblasti arapskog jezika i arapske književnosti i autor brojnih prijevoda s arapskog jezika. Uz prevodioce, lektore i tehničke urednike, angažirano je još 8 doktora islamskih znanosti kao recenzenti i stručni konsultanti. Znajući vrijednost i značaj ovog dijela, njega bi bez dvojbe trebala imati svaka kuća, jer Muslimova zbirka hadisa, pored svoje autentičnosti, nudi teme iz svih segmenata našeg života. Uz sjajan prijevod i opširan komentar hadisa, ovo dijelo će iz temelja promijeniti naša znanja i saznanja o islamu, životu i svijetu. Evo prilike da ovo dijelo, koje prvi put izlazi na našem jeziku, priskrbimo sebi, svojoj porodici ili poklonimo dragoj osobi. A zar može biti bolji poklon od poslanikovih, alejhisselam, uputa čovjeku, od njegovog rođenja pa sve do smrti? Pretplata na ovo kapitalno djelo još traje. Za Bosnu i Hercegovinu je 180 konvertibilnih maraka, za zemlje okruženja 100 eura, ostale evropske zemlje 110 eura. Nakon izlaska iz štampe, ovaj komplet će biti daleko skuplji. Zato požurite, jer je broj pretplata ograničen. Sve kontakte putem e-maila muslimovazbirka@gmail.com ili na brojeve telefona 061 191 229 ili 032 421 824. Muslimova zbirka hadisa s komentarom.